Sa zadovoljstvom mogu da najavim početak 10. turnira šampiona koji se ove godine održava od 9. do 11. novembra u našem gradu. Košarkaški klub Šampion je organizator ovog turnira. Na njemu će učestvovati 12 ekipa iz 5 država. Očekujemo oko 200 dečaka iz 5 država da budu gosti Užice. Vjerujem da će poneti najlepše uspomene iz našeg grada i da će u gradu Užice predstavljati na najlepši mogući način kao i prethodnih 9 turnira do sada. Turnir otvaramo utakmicom u 14 časova između košarkačkog kluba Sevojno i košarkačkog kluba Alanja iz Turske. Utakmica se igra u osnovnoj školi Aleksa Dejović. Prvog dana utakmice se igraju u osnovnoj školi Aleksa Dejović i hali u Krčagovu. Drugog dana turnira u petak. Utakmice se prepodne igraju u sali medicinske škole u vremenu od 9 do 13 časova, a posle podne u petak počinju utakmice za plasman i utakmice će se igrati, polufinala će se igrati u hali u Krčagovu od 15 časova, a utakmice za plasman od 7. do 12. mjesta igraće se u sali medicinske škole isto u tom vremenskom intervalu. Finale turnira je zakazano za subotu 11:30, a svečano zatvaranje turnira, proglašenje pobjednika i najboljih pojedinaca je predviđeno za 13 časova po završetku finalne utakmice. Veoma smo srećni i ponosni što možemo da ugostimo sjajne ekipe koje dolaze na naš turnir. Želim samo da napomenem da od 12 ekipa koje učestvuju na ovom turniru, 9 ekipa učestvovalo i na prošlogodišnjem, što je znak da smo dobri domaćini i da predstavljamo grada na najlepši mogući način. Imali smo izuzetno veliko interesovanje za ovaj turnir i imali smo mogućnost da pravimo i preko 20 ekipa, međutim, organizacioni odbor turnira donio odluku da ostanemo na broju ekipa koji smo i prvobitno planirali, to je broj ekipa 12. Pa smo morali se zahvalimo ekipama kao što je Budućnost iz Podgorice, prvacima Severne Makedonije, Feniksu i Crne Gore, Panteru iz Nikšića, da nismo mogli da prihvatimo da budu učesnici našeg turnira. Pozivam sve ljubitelje košarke da dođu u pomenute hale gde se igraju utakmice, podrže mlade košarkaše, a mi ćemo se potruditi kao dobri domaćini da pored utakmica sva deca steknu nova poznanstva, prijatelje i da pored utakmica imat ćemo organizovane izlete, druženja i želim ovom prilikom se zahvalim svim ljudima dobre volje koji su prepoznali sve što radi košarkaški klub, kako promovišemo grad i kakve manifestacije organizujemo i zahvaljujem se i gradu Užicu koji će isto podržati ovaj turnir, tako da mislim da će sve proteći u najboljem redu i da će svi gosti iz Užica otići sa najlepšim uspomenom iz našeg grada. Sve rezultate utakmica koje budu odigrane danas možete pratiti na Facebook stranici Košarkaškog kluba Šampion i na Instagram stranici, tako da ćete sve informacije bit će blagovremeno obaveštavane sa rezultatima i potrudit ćemo se da sa te strane podignemo još jedan viši nivo organizaciju našeg turnira.